Na juče održanom danu polja kukuruza zaključeno je da se ove godine očekuje rekordan prinos tog useva. U ponedeljak počinje nova školska godina za 250 prvaka u Bačko-Topolskoj opštini. A devete dane Bačke Topole obeležit će novine u programu uz tradicionalni karneval. U Srbiji će tokom vikenda biti pretežno sunčano i toplo vreme, najavili prognostičari Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Pratite dnevnik za petak, 29. avgust. Dan polja kukuruza održan je juče u organizaciji Poljoprivredne stručne službe Bačke Topole. Na parceli poljoprivredno-turističkog kombinata Panonija učesnici su bili u prilici da vide 83 hibrida kukuruza različitih grupa zrenja, a predstavljeno je 11 semenskih kuća. Dane polja pratila je koleginica Snežana Radovanović-Petrović. Vremenske prilike pogodovale su održavanju Dana polja kukuruza, koji je na oglednoj parceli PTK Panonija okupio veliki broj ratara, menadžera semenskih kuća, proizvođača zaštitnih sredstava, stručnjaka, predstavnika instituta i resornog pokrajinskog sekretarijata. Okupljanje je uz pozdrav učesnicima počelo minutom ćutanja kojim je odata počast kolegi dr. Imre Patakiju, čiji je hibrid Sirka Silo King također u ogledu. Usev koji na području delovanja poljoprivredne stručne službe organizatora ovog ogleda zauzima najveću površinu od oko 38.000 hektara dobro izgleda i u ogledu i svi su izgledi da će rod biti rekordan, izneo je za naš program direktor poljoprivredne stručne službe Bačka Topola Radomir Šuša. Količina padavina koja sada već za neke kulture kao što recimo aktualno suncokret smeta, za kukuruz znači pogoduje i zahvaljujući tome i onome ko je primenio punu agrotehniku za očekivati znači rekordne prinose na našem terenu. Najverovatnije možda i obaranje rekorda 2010. koji je bio oko 10,5 tona. A višegodišnji prosek kod nas kukuruza pre, da kažem opet, tih 5-6 godina bio je oko 6,5 tona i onda konstantno povećanje da je 2010. došlo do 10,5 tona. Ogled koji je i ove godine dobio pohvale stručnjaka doneo je novine. Okupljeni su mogli da steknu uvid u efekte primjene folijarne prihrane. Prvi put se na listi stranih semenskih kuća predstavlja španski Semilla Fito, a u ogled je vraćen sirak. Faza razvoja ovog useva upravo je i uslovila nešto ranije održavanje Dana polja. Interesovanje za njegovu proizvodnju je u porastu, ocenjuje dr. Zdravko Hojka, menadžer prodaje kompanije KVS, koja je u ogledu imala 9 hibrida sirka za silažu. Mogu vam reći da, s obzirom da mi preporučujemo sirak za lošija zemljišta, dakle alkalna zemljišta, zemljišta koja su slabije plodnosti i nisu baš pogodna za proizvodnju kukuruza, pa te tu sirak može naći svoju primjenu. Zadnje dve godine su, da kažem, bile sušne, pogotovo 2012. i od tada interesovanje proizvođača se povećalo i mogu vam reći da je možda i prevazišlo neka moja, recimo, očekivanja, jer ipak za silažu po meni kukuruz je nezamenljiv zbog sadržaja proteina i energije koja je potrebna za ishranu stoke, ali jednostavno sirak nalazi svoje mesto u tom segmentu spravljanja kvalitetne silaže. O danima polja kukuruza detaljnije ćemo govoriti u emisiji Leto 2014. koju pripremamo za iduću nedelju. Prema posljednjim podacima, u opštini Bačka Topola u prvi razred osnovne škole u novoj školskoj godini kreće 259 prvaka, 158 na mađarskom i 101 na srpskom nastavnom jeziku. U osnovnoj školi Nikola Tesla upisano je 72 prvaka, 41 na srpskom i 31 na mađarskom jeziku. Za njih će svečani prijem biti održan u svečanoj sali 1. septembra u 16:30. U osnovnoj školi
čak i Lajoš ima 76 prvaka, 38 na srpskom, isto toliko na mađarskom nastavnom jeziku. Prijem prvaka u ovoj školi je 1. septembra u 16 časova. Ove godine u Bajši ima 28 prvaka, u Staroj Morevici 34, Gunarošu 13, Pačiru 17, Novom Orahovu 12, a na Krivaji 8 đaka prvaka. Već po tradiciji, lokalna samouprava prvacima daruje prigodan poklon za uspješan početak školske godine, što za naš program potvrđuje i predsjednica opštine Melinda Kokaj Mernjak. To je možda najlepši trenutak našeg grada, kad svečano ovako radimo i sa decom, barem meni je to najbliži. I 1. septembra u školama ćemo imati prijem prvaka koji sad kreće u veliki život, tako da nazovemo, znači skroz neki drugačiji način. Će sad morati da prihvate i rada i življenja učenici, a posebno i roditelji, jer oni će sad imati najviše posla sa prvacima koji budu krenuli u osnovne škole. U ponedjeljak 1. septembra je prijem prvaka svugde posapodne u svim naseljenim mestima i u školama. I lokalna samouprava isto učestvuje u čašćenju tih prvaka, da im ipak ulepšamo taj prvi dan. Sa jednim skromnim poklonom tu učestvuje lokalna samouprava sa lektirama i sa raznim potrepštinama, ono što je potrebno za prvake, da malo olakšamo i posao našim roditeljima, jer znamo koliko košta kad prvak krene u školu. Vaša poruka ne samo prvacima, nego svim učenicima koji će se od 1. septembra naći u klupama? Da uživaju u ovim prvim danima, da se polako privikavaju jer će imati puno posla, ali sav trud će se isplatiti. Znači, nek ulaže puno truda i vidjet će se rezultati. Novu generaciju đaka dočekuju i tri bačkotopolske srednje škole. U poljoprivrednoj ih je 145, u tehničkoj školi Jožef Šinković 65, u gimnaziji i ekonomskoj školi Dositej Obradović 90. Utvrđen je i raspored smena za đake. U gimnaziji i ekonomskoj školi Dositej Obradović prepodne idu učenici 3. i 4. razreda, a popodne od 13 časova đaci 1. i 2. U popodnevnoj smeni, uz još nekoliko odeljenja viših razreda, bit će i učenici 1. razreda u školi Jožef Šinković. U poljoprivrednoj školi prepodne nastavu će pohađati učenici 1. i završnih razreda, a popodne će ići učenici 2. i 3. razreda te škole. U opštini Mali Iđoš školska godina u ponedeljak počinje za 100 prvaka. Broj je znatno manji nego lane, a najveće smanjenje prvaka je u Lovćencu. U ovom naselju obrazovanje počinje za 25 mališana, u Malom Iđošu za 37, a u Feketiću za 38 prvaka. Lokalna samouprava će po tradiciji prvacima novčani iznos od po 3000 dinara uručiti na svečanosti koja će biti održana narednog petka u 12 sati u Velikoj skupštinskoj većnici. Nova školska godina u ponedeljak će početi i za decu raspoređenu u objektima predškolske ustanove Bambi. Za njih je tokom ove nedelje organizovan i prijem, odnosno upoznavanje sa vaspitačicama koje će ih voditi kroz predstojeću školsku godinu. Privode se kraju i radovi na uređenju objekata u kojima se odvija rad sa decom. U centralnoj jedinici u toku je izgradnja novog ulaza, a dosadašnji ulaz će zbog bezbednosti dece i svih koji dolaze u ovaj objekat biti korišćeni isključivo za transport hrane. Kako saznajemo, u predškolskoj ustanovi spremno dočekuju decu u okrečenim prostorijama, a u sobi za prijem, odnosno dežurnu grupu, bit će uređeno nekoliko kutaka za odmor, igru, kreativni i TV kutak. Deca će ovu prostoriju koristiti prvenstveno između 5:30 i 7 sati, odnosno nakon podnevnog spavanja. U ostvarivanje ovog projekta se uključio i takozvani zeleni tim koji okuplja vaspitačice Bambi, a koji je u proteklih više od pola godine sakupljao plastične flaše i papir i tako sakupio skoro 30.000 dinara.
Ovogodišnje obeležavanje Dana grada počeće danima berbe u Staroj Morovici 5. septembra u 17 časova. Istog dana u Gradskom muzeju se u 18 sati otvara retrospektivna izložba Jožef Ač 100 godina, 100 godina od rođenja Jožefa Ača. Dani berbe u Staroj Morovici se nastavljaju i sljedeći dan, za kada je u rekreacionom centru najavljen koncert grupe Garavi Sokak. Dečija pozorišna predstava na srpskom jeziku bit će održana 9. septembra, a 10. na mađarskom kod fontane iza gradske biblioteke. U slučaju lošeg vremena predstava će se održati u bioskopskoj sali za 12. septembar. Između ostalog, najavljena je i svečana sednica mesne zajednice Bačka Topola, kao i istog dana u 17 časova otvaranje ulice Vina. Centralna manifestacija je 9. Bačkotopolski karneval meda koji će biti održan 13. septembra tradicionalnim gradonačelnikovim prijemom vođa karnevalskih trupa, a povorka će se kretati od 17 časova. Vatromet je u 21 čas, nakon čega slede i koncerti. U nedelju 14. septembra nastavlja se poljoprivredna manifestacija Top Expo. U 11 sati je dodala priznanje višestrukim davaocima krvi, a u 17 časova će uslediti svečana predaja zgrade umetničke kolonije na obali jezera. Poslednjeg dana obeležavanja Dana grada biće održana svečana sednica Skupštine opštine Bačka Topola, kao i uručenje likovne nagrade Nađa Patikukac Peter. Ovogodišnja proslava Dana grada zaključit će se misom u Rimokatoličkoj crkvi od 18 časova. Dani berbe manifestacija je koja će animirati veliki broj ljudi u Staroj Morovici 5. i 6. septembra. Ova dvodnevna manifestacija se organizuje u cilju afirmacije razvoja vinogradarstva, ali ima i turistički značaj. Prvog dana, 5. septembra, biće održane izložbe, pozorišna predstava, a večer će zaključiti koncert grupe Jim Display, a centralna manifestacija Dana berbe u Staroj Morovici zakazana je za 6. septembar, kada će dan započeti otvaranjem takmičenja u kuvanju. Sledi potom tradicionalni defile, folklorni program, demonstracija udruženja za streljaštvo Kaliz, a u 20 časova počinje i koncert grupe Garavi Sokak u rekreacionom centru. Program je prilagođen svim uzrastima, pa organizator mesna zajednica Stara Morovica poziva sve zainteresovane da prvi vikend u septembru provedu u prijatnom raspoloženju. 5. godinu za redom Mićunovo će biti domaćin Pasuljijade, manifestacije koje u okviru celodnevnog programa u tom naselju okupi veliki broj građana kroz razne discipline. Otvaranje programa planirano je za sutra u 9 časova, nakon čega će nastupiti folklorne grupe. Od 10.30 počeće takmičenje u kuvanju pasulja, 30 minuta kasnije počinje i takmičenje u sportskim disciplinama, košarci i tenisu, fudbalu, kao i u konjičkim disciplinama. Proglašenje pobednika i dodala nagrada programom je predviđeno za 14 časova, nakon čega će uslediti izvlačenje tombole. Prema posljednjim podacima Uprave granične policije na izlazu iz zemlje ka Mađarskoj na graničnom prelazu u Horgoš, kolone su duge i čeka se oko 120 minuta. Ka Hrvatskoj se na graničnom prelazu u Batrovci čeka oko 5 sati, na graničnom prelazu u Gradina se na ulazu u Srbiju čeka oko 60 minuta, a ulazi se u 6 kolona. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanje su oko 30 do 40 minuta. Saobraćajem na važnim putnim pravcima jutro sume intenziteta. Obavlja se po suvim kolovozima i uz dobru vidljivost, saopštio je Automoto Savez Srbije i dodao da je pojačan saobraćaj moguć tokom prepodneva. I na kraju dnevnika najava Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Tokom vikenda biće pretežno sunčano i toplo, samo se ponegde u jugozapadnim predelima očekuju kratkotrajni pljuskovi i grmljavina. Od ponedeljka se očekuje promenjivo nestabilno i svežije vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a više padavina očekuje se na jugozapadu Srbije. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika, izuzev srčanih i hipertoničara, kojima se savjetuje izvestan
oprez. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Usled visoke vrijednosti UV zračenja preporučuje se adekvatna zaštita. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem radijskom sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.